Bože, blagoslov svima koji gledaju ovaj live i hvala Gospodu da možemo se posjetiti da je naš Isus Krist ovoga dana bio i na krstu Golgotskom radi tvojih i mojih bezakonja, da je uzeo tvoj i moj teret i da nam je dao život večni kroz svoju dragocenu krv. Mi ćemo se moliti na početku i tražit ćemo blagoslov Gospodnji. Bože moj dragoceni, hvala ti da si ti veliki Bog, da si moćan Bog, Bože moj. Hvala ti da si poslao svog Sina radi nas, da je umro na krstu. Gospode, hvala ti da si uzeo naš greh, naše bezakonje na sebe, da si dao sebe radi nas, Bože moj, da bi imali mi život večni kroz tebe. Gospode, hvala ti za tvoju žrtvu. Gospode, hvala ti za sve što činiš u našim životima. Neka je tebi hvala i slava, čast i veličanstvo, Bože moj dragoceni. Haleluja, Isus. Haleluja, Isus. Menjé tu olhar, com Cristo menjé tu joia, amar ao grego para tu pelear. Jesus, que tua menjé tu olhar, com Cristo menjé tu joia, amar ao grego para tu pelear. Terateia mene tu pinjar, Terateia Isuse, nako Isus, izoklote živina. Nako Isus, izoklote živina. To l'envia menjé som chiar, otri torire fingem ca uște, i palea mențar tu ca ove. Na pistergia, to l'envia menjé som chiar, otri torire fingem ca uște, i palea mențar tu ca ove. Soggido tuian a mezzar Isuse, nako Isus, izoklote živina. Nako Isus, izoklote živina. Da, dragoceni moj Bože, mi ne možemo živjeti bez tebe, Bože moj. Hvala ti, Bože moj Isuse Hriste, za sve što si nam ti učinio, Bože moj. Hvala ti, Bože moj, za ljubav tvoju neizmjernu. Haleluja, Isus. Gospode, hvala ti da si ti veliki Bog, da si moćan, Gospodine dragoceni, da je sve u tvojim rukama, Bože moj. Da na tvojim rukama su, Gospode, stavili eksere, Bože moj. Gospode moj, hvala ti, Bože moj, Gospode. Haleluja, Isus. Moćno nas
dragocjeni moj Bože, i dok smo živi mi ćemo te moliti, Bože moj, jer si učinio veliko delo radi nas, da si dao sebe, Bože moj dragocjeni se Hriste. Hvala ti za neizmjernu ljubav i dobrotu tvoju, Bože moj. Aleluja, Isus. Gospod dragocjeni, Isuse Hriste, hvala ti, Bože moj, da tvoja krv koja nas čisti, tvoja krv koja nam život daje, Bože moj. Isuse Hriste, očisti nas i danas, Bože moj. Očisti srce naša, očisti misli naše, Bože moj, da možemo biti čisti pred Tobom, da možemo doći u molitvi pred Tobom, da možemo tražiti ruku Tvoju, ruku spasenja Tvojega, Bože moj. Gospode, očisti nas, operi nas, Bože moj dragocjeni. Aleluja, Isus. Aleluja, gloria. Očisti me, tvoja krv što život mi da, tvoja krv umjesto mene kao žrtva pomirna čini Zaista, Gospode, hvala Ti, Gospode, Đanko krstu, Gospode, radi mare grehe, Gospode, hvala Ti, Gospode, свиньето добро кабаре, любов, Господе, спремала менде, Господе, родая, Господе, je mene savki ljubav, Gospode, to vela men, Gospode, da šaj това мен як светлост, Господе, кале светосе, Господе, hvala Ti da sad dva rad, Gospode, men veroj najda, da mle da šaj това očisti me, Gospode, isceli me, Gospode, hvala Ti da mle da sa učini Đan, Gospode, soka učini ne. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. Hvala ti, moj divni Gospode, da si došao na zemlji radi nas. Hvala ti, Bože, da si poslao svog Sina radi naših bezakonja, Bože moj. Gospode, ti si veliki Bog, ti si moćan, Gospode sveti. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus.
Tevel, Pechavel, Madici, Ikaja, Erateya, Oja, Melalome, Kenova. Tebi strah, nako Isuse tebe Haripe i nema obleja Ovilo kovđa perateja Znaš ti Isuse tebi strah, nako Isuse tebe Haripe i nema obleja Ovilo kovđa perateja Haripe i Haride Ovalo Pela feja Omar Utešinđa Na vrbe Kediđu Leko najne Perateja Omar I celiđa Naš ti Isuse tebi strah, nako Isuse tebe Haripe i nema obleja Ovilo tovđa perateja Naš ti Isuse tebi strah, nako Isuse tebe Haripe i nema obleja Ovilo kovđa perateja Dadem lebare, hvala ti se Kriste. Da te rateje tođana mi dadem lebare, da šajte poseti nameni se Kriste. Do trito divevši nante dajme životi, večno životi dadem lebare, moli na otu devla. A tej nam te penada voli najeti se Kriste. Rodaje to blagoslov, to pomazajne. To Duh Sveti dadem lebare, kva jutro te tovele marevi le devla. Devla hvala će da vodi nemen divno Isuse Kriste, hvala će da produži nema rož životi ki puk devle men. Rodaje to blagoslov dadem lebare, te blagoslovine. Amare sotin male dadem lebare, hvala će Isuse Kriste. Tuđim dodevel nam silom moćno dadem lebare. Aleluja. Sile u imenu Isus, ima sile u imenu Isus, ima sile u imenu Isus, ima sile u imenu Isus, slovi sve lasen, slovi sve lasen, slovi sve lance, slovi sve lasen, slovi sve lasen, slovi sve lance. Ima vojska koja ustaje, ima vojska koja ustaje, ima vojska koja ustaje.
sve lance, da slomi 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 sve lance. Da, Bože moj dragocjeni, hvala ti se, Hriste, da u Tvom imenu ima sile, ima mira, ljubavi. Gospode, blagoslovi Tvoju reč, blagoslovi našeg pastora, Bože moj, i hvala ti, Bože moj, za sve što činiš i daješ. Gospode, neka reč Tvoja budu u našim srcima i u našim životima, da možemo živjeti po reči Tvoje, a Tebi neka je hvala, slava, čast i veličanstvo za sve, Bože moj dragocjeni. Amen. Pastore. Želim Božji blagoslov svima, želim da vas Gospod blagoslovi obilato i da vas ojača u punini, u blagoslovu i u vojstvu svojemu, i radujemo se da i danas možemo biti u domu Gospodnjemu i da možemo proslaviti ime trojedinog i divnog Gospoda. Znamo, kao što je i brat rekao, da je danas raspeti petak, kada se sećamo ono što je Isus učinio za nas, dajući svoj život, dajući sebe radi nas, i radujemo se da Hriste nas je platio svojom cenom. Žao nam je što ne možemo biti svi u domu Gospodnjemu i ne možemo imati program one koji običajno svake godine i imamo šetnju u romskom naselju, a onda da možemo imati i krštenje, jer bi trebalo da imamo i krštenje danas, ali eto, situacija je takva da ne možemo, ali znamo da ćemo biti pobednici u imenu Isusa Hrista. I da ćemo pobediti ovu koronu koja jeste, braćo. Amen! Sa Isusom Hristom, zato što On ima moć, ima silu i ima blagoslov. I radujem se da moja braća su sa mnom, moje sestre, muzičari su tu, da budu zajedno sa mnom i da proslavimo ime Gospodnje. Na kraju ćemo opet otpevati pesmu, znači ima sile u imenu Isusa Hrista, moćnog, dragocjenog našeg. Želeli smo da i večeras čujemo reč Božju i da i večeras čujemo reč Gospodnju, ono što Gospod želi da nam kaže, a to je da se prisetimo onoga što je Isus Hrist učinio na krstu zaradi nas. Ne samo da nas je On voleo, On te i danas voli. Ne da njegova ljubav je bila velika prema nama i onda je dao sebe, On te i sada voli i On je dao svoj život. Da ti koji gledaš, ti koji me slušaš, prijatelju, da možeš reći, Gospode, znam da si dao svoj život, dao si sebe na krstu radi mene, jer On te ljubi. Ljubi tebe, ljubi tvoju porodicu, ljubi te takav kakav jesi, On te ljubi i želi da te blagoslovi. Želi da imaš mir, blagoslov, puninu i dobrotu u njemu. Želimo ići u reči Gospodnje. I tema moja bi bila danas prinošenje žrtve izvan grada. Znamo da je Isus Hrist, koji je bio na krstu Golgotskom, bio je van grada na krstu. Stavili su ga na Golgotskom krstu van grada. Zašto? Vidjet ćemo kroz reč Gospodnju zašto je otišao van grada. Zašto su ga odveli van grada? Nisu imali nijedno poštovanje da bi mogli da onog koji je platio i dao je sebe radi nas bude na krstu u gradu, već van grada. Ali je to po svetoj Božoj reči koja nas uči i koja nam govori i koja nam kaže, ali neka nam Gospoda da snage da u ovo teško vreme da možemo reći da nas je On platio krvlju svojom i da će pobjeda biti samo u Isusu Hristu i znamo da će doći kraj uskoro krvlju Isusa Hrista, zato što je On pobednik, zato što On ima vlast,
zato što on ima autoritet da svaku bol i svaku poteškoću i sve ono što dolazi nad ljudima da bude slomljeno ili zaustavljeno. Mi kao vernici, hoću reći, ne trebamo se plašiti i ove situacije koja je. Možemo samo reći, Gospode, neka bude volja Tvoja. Zaštiti nas, blagoslovi nas, ali neka bude volja Tvoja. Ne naša volja, nego njegova volja. Mi kao vernici, oni koji čitamo Božju reč, oni koji smo kršteni, oni koji smo dali zavet Bogu, ne trebamo biti da se plašimo šta će biti. Ako umremo za Hrista. Ako živimo za Hrista. Amen. Zato što je on dao sebe. Nemamo se čega plašiti. Jer ćemo jednoga dana stati pred lice njegovo i vidjeti njega. Jeste, trebamo se čuvati. Jeste, trebamo biti unutra. Ali ne toliko dozvoliti da Sotona ulije strah u nama i u našim porodicima. Tvoja kuća i ti si zaštićen krvlju Isusa Hrista. Ima tamo jedna marka, tamo gdje je markirano, gdje Bog čuva ovaj dom, to jest tvoj dom, tvoju kuću, tebe Bog čuva, zato što je on na tvojoj strani, zato što je on sa tobom, zato što te on blagosilja i daje ti snagu. Idemo u reči, nadam se da ću biti kratak, da ću govoriti kratko iz reči Gospodnje. Pročitajmo najprije Evanđelje po Luci u 22. glavi, vidimo što nam je Luka opisao, a onda ćemo vidjeti kasnije i dalje stihovi dole. Vidimo Evanđelje po Luci u 22. glavi, vidimo od 40. do 48. stiha gdje nam govori i šta nam govori. Luka 22. Vidimo šta nam je Luka opisao, šta nam je Luka napomenuo, šta je Luka govorio za ono što treba i ono što će se desiti i ono što će biti i ono što će desiti i biti sa nama, onima koji ljubimo i tražimo ime Gospodnje. Jer ako mi kao njegova deca i njegov narod držimo njegovu reč i tvorimo njegovu reč, onda ćemo biti i blagosloveni, onda ćemo biti i vođeni milošću, dobrotom i blagoslovom svojim, zato što sveti i dragoceni i divni Bog naš je sa nama. Luka 22, 40 do 48. A kad dođoše na mesto, reče im: molite se Bogu da ne padnete u napast. I sam odstupi od njih, kako se može kamenom dobaciti, i kleknuvši na koljena molilaće se Bogu, govoreći: Oče, kad bih hteo da prenošaš ovu čašu mimo mene, ali ne moja volja, nego tvoja da bude. A anđeo mu se javi s neba i krepiše ga, budući u borbi moljaše se, bolje znoj pak njegov biješe kao kap krvi, koji je znak biješe za njegovo raspeće. I ustavši od molitve dođe k učenicima svojim i nađe ih, a oni spavaju. I on je žalostan i reče im: što spavate? Ustanite i molite se Bogu da ne padnete u napas. Dok on pak još govoraše, gle, narod jedan od 12 koji se zvaše Juda iziđe pred njim i pristupi k Isusu da ga celiva, jer im je ovo bio znak, dao znak: koga celivam, ono je. I Isus mu reče: Judo, za celivom izdaješ Sina čovečeg. Vidimo ovdje reč Gospodnja koja nas uči, koja nam govori. Malo su teške reči, malo je teško kada se ovdje vidi Hrist sa svojim učenicima, pre toga imao Pashu, jeo je Pashu sa njima, slavio je dan zahvalnosti kada su izašli iz Egipta, i zato je uzeo čašu po drugi put i rekao je: ovo je čaša Novi Zavet, ovo je znak moje smrti, hteo idem kaže, ovo je znak da ću ja otići na krstu. Ali nisu razumeli, nisu shvatili. Zašto je, kaže, opet uzeo čašu? Zašto je opet rekao: ova je čaša Novih Zaveta? Zato što je drugi deo je bio: ja ću otići ću od vas, bit ću razapet,
dajem svoj život radi vas. I vidimo, Isus, kad je otišao u Getsemanskom vrtu, očekivao je da će imati podršku. Da će imati ljude koji će moliti sa njim i tražiti sa njim i biti u molitvama sa njim. Ali nije imao. Bili su ljudi ili učenici koji su molili, koji su zaspali, koji su bili umorni, koji nisu tražili. Brati i moje sestre, mi tražimo Gospoda. U ovo vreme teško svi molimo i tražimo Gospoda. Šta će biti kada prođe ovo vreme? Šta će biti kada sve bude dobro i blagosloveno? Da li ćemo i tada tražiti Gospoda? Da li ćemo i tada moliti i tražiti njega? Nemojmo zaboraviti, poput učenika koji su zaspali, Isusu je bilo teško. Isus je mogao. Tamo gdje je bio, iza njega je tamo bila dolina gdje je mogao da beži ili da ode. Kad je ustao i kad je video narod gdje ide, pošto je bio na brdu, on je vidio da idu sa bakljama, da idu sa narod, on je znao da dolaze po njega, on je mogao da pobegne. Ali ne bi ja i ti bili spašeni. Zato je rekao, Oče, ako je moguće, neka me ova čaša mimo iđe. To je znak bio, Oče, da li može nekako drugačije da bude, da bi se spasio narod moj. Znak znoja koje je došlo dole je bilo, nema drugog izlaza osim krvi. A krv je samo njegova pravedna mogla da bude radi mene i tebe. Radi nas, da bi nas otkupio, da bi nas blagoslovio, da bi bili žalosni. I Isus kad je počeo da ide na gori, tamo je bio jedan potok gdje su ljudi prinosili u crkvi žrtve i onda kad bi klali žrtvu, onda bi pustili, onda bi kroz taj kanal prošao i to onda bi otišao u reci. I onda kad je on prošao tu, vidio je krv i to je bilo znak i tada njemu, ti ćeš otići, ti ćeš biti na krstu. Mislite da znate šta će se s vama desiti, šta će biti? On je sve znao. Ali ljubav, velika ljubav koja je bila u njemu je ta koja je ostao isti, nepromenjiv, da bi spasio mene i tebe, da bi blagoslovio mene i tebe, da bi obnovio mene i tebe, da bi dao snagu meni i tebi, da bi ja i ti mogli da budemo blagoslovljeni i obnovljeni kroz njega, kroz krv njegovu, kroz dobrotu, kroz vojstvo, kroz pomazanje njegovo, da možemo biti obnovljeni ili ojačani. I evo što nam kaže u drugoj knjizi Mojsijevoj. U drugoj knjizi Mojsijevoj, gdje se spominje u vezi žrtve, druga knjiga Mojsijeva, 29. glava. Druga knjiga Mojsijeva, 29. glava, 14. stih, koji nam kaže: a meso od teleta i kožu i bagu spali ognjem izvan okola, to je žrtva za greh. Kaže, uzmi ovo i spali izvan grada, jer ovo je za greh. Zato je Isus i bio van grada na krstu. Radi moj i tvoj greh. Radi mene i tebe. Jer kad je dao uputstvo Bog Mojsiju šta da čini, kako da prinose žrtvu i kako da daju, kaže, a ovo uzmi i spali, ne u oko, ne tamo gdje ćete vi biti, ne narodno, kaže, uzmi i spali ovo, ajde kažemo, iznutricu, spali je van grada. To neka bude za greh naroda. Uzeo je Hrista, izveli su ga van grada i onda su ga tu stavili na krstu radi mene i tebe, da bi platio cenu moju i tvoju, da bi nam dao blagoslov. I vidimo na još jedno mesto gdje nam govori, gdje nam opisuje i kaže prorok gdje je mogao da kaže, knjiga proroka Jezekilja u 43. glavi. Jezekilj šta govori? Knjiga proroka Jezekilj 43,
1 nam govori ovako i kaže: i potom uzmi junca za greh. Greh i neka se spali na mesto određenom u domu izvan svetinje. Uzmi junca, izvedi ga van grada i neka se spali. Uzmi junca za greh ovoga naroda, za greh koji je podneo. Naš dragoceni Isus Hrist je uzet i stavljen na krstu van grada radi mene i tebe, da bi se ispunilo sveta Božja reč, da bi se ispunilo ono što kaže. Jer u tom vremenu je moglo da se žrtva za greh stavi van grada. Ne u gradu, već van grada, da se spali, da se uništi, da se donosi. Oni su mislili da Isusa Hrista su stavili na krstu i završeno je, gotovo je, nema više. Ali je pobjeda u Isusu Hristu. Posle 3. dana vidimo da naš Spasitelj je živ, koji živi radi mene i tebe, koji je došao da bi nas spasio i otkupio krvlju svojom. Haleluja! Svaka hvala i slava pripada trojedinom Bogu, velikom i divnom caru. Ti koji gledaš, ti koji slušaš, znaj da tu cenu je on platio. Nije zaslužio smrt kao ovo tele ili junac, kao životinja koja nije zaslužila da bi bila ubijena, ali je bilo ubijena radi tog naroda, radi greh. Mene nije imao ko da plati. Ne može nas platiti ni jedna životinja, platiti nas krvlju svojom. Samo je Isus Hrist mogao da otkupi ovo čovečanstvo. Samo Isus Hrist krvlju svojom je mogao da plati mene i tebe. Da li si danas zahvalan njemu? Da li si danas zahvalan? Možda si danas tužan. I mi kao hrišćani koji se prisjećamo i običajno uzimamo i pričesti večeru Gospodnju, sećajući se na ono što je Hrist učinio, žao nam je, ali žalost nije ostala u srcu. Došla je jedna radost. Došla je jedna radost da smo spašeni kroz krv našeg Gospoda Isusa Hrista. Da smo spašeni kroz milost i dobrotu njegovu. Zašto? Jer je došlo spasenje, došlo je blagoslov, došlo je pomazanje, došlo je to vojstvo, došla je ta sila, došla je ta dobrota Hristova nad nama. Zašto? Jer dajući svoj život, dajući sebe, on nam je doneo novi život, novi blagoslov, novo pomazanje. Vidimo što nam kaže u reči Gospodnjoj u Isaiji u 53. glavi od 3. do 7. stiha. Isaija 53 od 3 do 7, koje kaže ovako: prezan biješe i odbačen, između ljudi bolan i vičan bolestima, i kao jedan od koga svako zaklinaše lice, preznen da ga ni zašto ne uzima smo, a on bolesti naše nosi i nemoći naše uze na se, ali mišli smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči, ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja, sramota bijaše na njemu našega mira radi, i ranom njegovom mi se isceli smo. Amen! Haleluja! Svi mi kao ovce zađo smo, svaki nas se okrenu svojim putem, ali Gospod pusti bezakonje svi u nas. Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svoja. Kao jagnje na zaklanje vođen bi, i kao ovca nema pred onim koji je strižu, ne otvori usta svoja. To je Hrist pretrpeo radi mene i tebe. Isaije prorokoj, Isaije je govorio: on bolesti naše je uzeo. On ove bolesti uzima na sebe. On ove slabosti uzeo je na sebe. I mi smo slobodni u Isusa Hrista. Mi smo imali u utorak smo imali molitvu, i mi ćemo nastaviti za dalje svaki utorak od 17 časova ili od 5, koji ćemo imati molitvu našim kućama sa našim porodicama. Ako ne možemo doći u crkvi, možemo kući sa našim porodicama. I imali smo blagoslovenu, ja sam moja porodica smo imali blagoslovenu molitvu. Ne znam kako moja braća i moje sestre, verujem da su svi bili blagoslovenu molitvu. Ti
koji ne poznaješ Isusa Hrista i koji ne znaš njega, skupi se sa svojom porodicom. I danas. I dovoljno je da samo jedan ti iz porodice kažeš: hvala ti Hriste da si nas platio krvlju svojom. Mi predajemo svoj život u tvojim rukama. Mi dajemo sebe u tvojim rukama, Gospode. Zašto? Jer on je naše bolesti uzeo na sebe. On je naše slabosti uzeo na sebe. On je uzeo sve na sebe. Mogo je, kažem ponovo, mogo je da ode. Mogo je da beži. Mogo je da ostavi sve. Mogo je sve da ostavi da bi se pomerio. Jer teško mu je bilo. Da mu nije bilo teško, on ne bi rekao: oče, ako je moguće, neka me ova čaša mimo iđe. Ne bi rekao to. Bilo mu je teško. Ali s druge strane, nije imao ko da spasi mene i tebe. Nije imao ko da spasi. On je došao, položio je sebe, da je bilo, između je bila je jedna velika provalija, gdje su mogli da propademo. On je postavio sebe i napravio je most da možemo s jedne strane na drugu preći i doći Bogu i biti izmireni sa njim. On je to učinio radi tebe. On je dao sebe da bi ti imao izmirenja. Da bi ti imao izmirenja i da bi ti imao blagoslov. I kaže nam ovako u reči Gospodnjoj dalje. Gdje nam kaže u Evanđelju po Luci: trebam govoriti. Trebam govoriti o njegovom raspeću. U nedjelju ću govoriti o njegovom vaskrsenju sa radošću. I neka nam Gospod pomogne da njegovo raspeće da nije bilo, ne bi bilo život meni i tebi. Evanđelje po Luci, 22. glava, od 40 do 48. Kaže: a kad dođoše na mesto, reći im: molite se Bogu da ne padnete u napast. Ponovo čitam. I sam ostupi od njih, kako se može kamenom dobaci, i kleknuši na kolena, moljaše se Bogu, govoreći: oče, kad bih hteo da proneseš ovu čašu mimo mene, ali ne moja volja, nego tvoja da bude. Htio sam da namjerno pročitam i da ovdje zastanem. Vidimo šta kaže Isus Hrist. Ne moja volja, oče, neka tvoja volja bude. Da li mi kažemo Gospodu kada treba da neke stvari uradimo i znamo da je teško ili ne možemo, i onda kažemo: oče, ne moja volja da bude, neka tvoja volja bude. Znate ko to može samo učiniti? Onaj koji iskreno, celim srcem, celom dušom, sve što je u njemu, voli svoga Oca i svoga Boga. Da li ga ti voliš celim srcem i celom dušom? Da li ga ti želiš? Že anđel mu se javi s neba i krepi ga. Anđel mu se javio koji ga je krepio. Dragi brate moji sestre, Isus je tu pored tebe, koji on tebe krepi danas kroz ovu tešku situaciju. Ne možeš izaći napolje. Unutra si. Sediš unutra. On te krepi. On ti daje snagu. On obnavlja tvoju snagu, tvoju i porodice tvoje. Anđel je krepio, ali Bog tebe krepi danas. I on ti daje snagu. I onda znamo šta je bilo. Da je krv došla i onda je bila znak. Da, ovo je trenutak kada trebaš ići. Pročitat ću samo još ću pročitati Evanđelje po Luci, stihove šta se desilo i kako je bilo Evanđelje po Luci. Ako neko nije pročitao kući, pročitat ću da bi čuli Evanđelje po Luci u 23. glavi od 27. stiha pa nadalje. Kaže: a za njim iđoše mnoštvo naroda i žene koji plakahu i narecahu za njim. A Isus, obazrevši se na njih, reče: kćeri Jerusalimska, ne plačite za mnom, nego plačite za sobom i za decom svojom. Jer gle, idu dani u koji će reći blago nerotkinjama i utroma koji ne rodiše i sisama koji ne dojiše, tada ćete početi govoriti gorama: padnite na nas, i bregovima pokrite nas. Jer kad se ovako radi sa sirovom drvom, šta će biti sa suvim? I vođu pa i druge dvoje zločinica sa njim, da ga ih pogubi.
I kad dođoše na mesto koji se zvaše Košturnica, onda razapeše njega i zločince, jednoga s desne strane, a drugoga s leve, Košturnice ili Golgota. Isus im govore, Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. I deleći njegove haljine, bacahu kocke. Ovdje ću malo zastati. Oče, oprosti, ne znaju šta čine. Nekoga, ako bi te malo nagazio na žulj, ako bi neko tebi jednu reč rekao, ne znam kako bi mu vratio, a Isusa stavljaju na krst, klinove stavljaju na njegovim rukama i nogama, a on kaže, Oče, oprosti, ne znaju što čine. Želeo je i njima spasenje. Želeo da i oni se spasu. To je velika ljubav. U današnjem danu, brati moji sestro, molimo da imamo takvu ljubav kao što je Hrist imao za mene i za tebe. Da opraštamo. Jer bez oproštenja ne možemo vidjeti carstvo Gospodnje. Ne možemo vidjeti našeg Boga. Jer reče, oprostite im, jer ne znaju šta čine. Oprosti im. A narod stajaše, te gledašu i knezovi s njima, rugahu mu se govoreći, drugima pomaže, neka pomaže sam sebi, ako je on Hristos, izabranik Božji. A vojnici mu se rugahu i pristupiše k njemu, dadoše mu oca. Govoru, ako si car judejski, pomozi sam sebi. A beješe s njim natpis slovima grčkim, latinskim i jevrejskim, ovo je car judejski. A jedan od obešenih zločinaca huljaše na njega govoreći, ako si ti Hristos, pomozi sam sebi. I drugi odgovarajući, čutkaše ga govoreći, za se ti ne bojiš Boga, kad si sam osuđen tako? I mi smo još pravedno osuđeni, jer primamo po svojim delima kao što zaslužujemo. Ali on nikakvo zlo nije učinio. I reče Isus, opomeni me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svojemu. I reče mu Isus, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Vidimo ta ljubav Božja. Vidimo tu ljubav veliku Božju, koji mu je rekao, i danas ćeš biti sa mnom u raju. I danas ćeš biti sa mnom u raju. To je moglo samo da učini njegova velika, velika ljubav. Samo njegova milost i dobrota. I pristupiši k Pilatu, zaiska telo Isusovu, malo skratim da vodi vremena za čitanje, i sigeda i obavi platnom i metnu ga u grob. Isečen od kome niko nije bio nikada metnut. I dan biješe petak i subota osvitaše. I vidimo šta se desilo i šta je bilo, vidit ćemo u nedelju. Isusa su odveli i stavili u grob. Bio je razapet, bio je na krstu radi meni i tebe, zato što nas je ljubio i zato što ima veliku ljubav prema meni i prema tebi. Ta velika ljubav nas spašava i blagosilja. Ta ljubav i tebe danas donosi blagoslov tebi i tvome domu. Neka nam Gospod pomogne. Neka nam Gospod da snage i neka vojstvo i pomazanje i sila Gospodnja i moć i vojstvo Gospodnje bude sa nama. Pomolimo se na kraju da Božji blagoslov i Božje vojstvo bude sa nama. Sveti, dragoceni, divni i uzvišeni Bože, hvalimo te za milost, hvalimo te za blagoslov, hvalimo te za dobrotu, hvalimo te za ljubav tvoju, za ono sve što si učinio nama. Hvalimo te da možemo biti spašeni i blagoslovljeni u tebi. Gospode, neka milost i blagoslov i dobrota tvoja bude sa nama i u nama po sve dane našeg života. A tebi neka je hvala, slava, čast i veličanstvo Bože za sve. Amen. Neka vas Gospod blagoslovi. Neka milost i blagoslov Gospodnja budu nama
i u našim srcima i danas. Jer smo čuli reč Gospodnju i znamo da se neko ćemo otpevati, radi vremena nećemo otpevati ovu pesmu, znamo da ima sile u imenu Isusa Hrista koji je moćan i silan. Božji blagoslov i Božju dobrotu želim svima vama. Amen.